kao što je Lazar rekao, grad nam dosta izlazi u susret, ovaj već sigurno 5-6 sezona nam pomaže, ovaj da odemo na i kako takmičenja u zemlji, tako i u inostranstvu. Klub inače postoji od 2012. i aktivno se takmičimo na svim nivoima državnih prvenstava. Evo, idemo već, koliko Lazare, 3-4 godine na evropska prvenstva, tako da snalazimo se nekako. Ne u istoriji kluba, nego u istoriji grada Užica. Niko nikad nije osvojio titul evropskog prvaka u bilo kojoj kategoriji, tako da ovo je stvarno veliki uspjeh.